Grad Novi Sad je u saradnji sa Društvom iransko-srpskog prijateljstva građanima Novog Sada upriličio izložbu Iranski gradovi govorom slika. Izložbu je svečano otvorio ambasador Irana u Srbiji, njegova ekscelencija Majid Fahimpur. Iran i Srbija imaju mnogobrojne kulturne sličnosti. I uvek toplo pozdravljaju i dočekuju bilo kog što dolazi iz Irana kao jedne kulturne zemlje. I to dokazuje da je civilizovani narod ove zemlje poznaje kulturu, poznaje umetnost i uverenje u iranskoj civilizaciji kulturi. Izložba kroz slike predstavlja gradove Irana, a Novosađani će u muzeju grada imati priliku da do subote pogledaju postavku i upoznaju se sa dugom tradicijom i istorijom nekadašnjeg Persijskog carstva. Smatramo da ovakva izložba doprinosi bogaćenju kulture grada, da se građani Novog Sada osim evropske kulture upoznaju sa daljim kulturama i smatramo da ćemo na ovaj način da produbimo kulturnu saradnju koja nije bila do sada na visokom nivou između dve zemlje, dakle između Novog Sada i Irana s jedne strane, između Republike Srbije i Islamske Republike Iran s druge strane. Pomoćnik gradonačelnika Novog Sada Vanja Vučenović naglasio je da je nakon razgovora sa predstavnicima ambasade Irana dogovoreno da će u februaru sljedeće godine grad Novi Sad biti domaćin festivala iranskog filma i tom prilikom upoznati Novosađane sa bogatom kinematografijom te zemlje.